بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهل بريبادا الله جل شانه إذن أسلم صلوات السلام نفسني الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah te bareke taala molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa taala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Imao sam namjeru večeras uz Allahu te bareke taala pomoć da spomenem ukratko ili da rezimiram ono što smo govorili u dersovima, odnosno u predavanjima iz tefsira, gdje smo tumačili suru A'raf, sura koja ima više kazivanja, i spomenuli smo i govorili smo i kazivali o kazivanju o Ademu alaihi salam i o Iblisu la'anatullahi alaihi. To smo spominjali i o tome smo govorili u nekoliko predavanja. Međutim, radi koristi i radi pouka i poruka koje se nalaze u ovom kazivanju, mislio sam da to večeras sa vama ponovim, odnosno da rezimiram. Oni koji su prisutovali, a jedan broj njih je prisutan večeras ovdje sa nama, mislim da prije svega ponavljanje kao ponavljanje dobro dođe, a mislim da ćemo opet spomenuti neke stvari koje nismo do sada spominjali. Jer subhanallah, to je od nadnaravnosti kuranskog teksta, od nadnaravnosti Kur'ana, da čovjek koliko god puta ga pročita i o njemu razmišlja, ili da kažem da se koliko god se vrati na sve te tefsire i komentare, i opet ako se vrati na jedan dodatno jedan, nađe da u njemu spomenuto nešto što nije spomenuto u prethodnim komentarima, u prethodnim tefsirima. Ovo kazivanje o Ademu alejhi salam i o stvaranju prvog čovjeka, u Kur'anu se odmah, da kažemo, spominje na nekoliko mjesta. Pa tako na prvim stranicama kuranskog teksta od početka mushafa, to jest u suri Al-Bakare, imamo cijelu jednu stranicu gdje uzvišeni Allah tabareka wa ta'ala nam govori o Adamu alaihi salam i o razgovoru sa melekima, gdje obavještava meleke da će uzvišeni Allah tabareka wa ta'ala na zemlji postaviti namjesnika. U suri A'raf uzvišeni Allah dželle šanuhu spominje kako je stvorio čovjeka, kako mu je dao lijep oblik, misli se na Adama alaihi salam, i kako je kazao melekima da mu učine seđdu. Ovdje odmah da kažem, seđda koju je Allah dželešanu naredio melekima da učine Adamu alaihi salam nije bila seđda ibadeta, obožavanja, nego je bila seđda u smislu pozdrava ili poklona koji je došao radi poštivanja i radi počasti koja se je trebala ukazati Adamu alejhiselam. Međutim, tu naredbu su svi izvršili osim Iblisa, la'netullahi alejh, koji se smatra, ili da kažemo, kao što je Adam otac ljudi i otac čovječanstva, tako možemo kazati da je Iblis otac šeitana i njihov predvodnik i njihov imam. Pa ga uzvišeni Allah tabareke wa ta'ala pita: zašto nisi učinio seđdu kada sam ti naredio? Pa kaže, Iblis odgovara: ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od zemlje, od ilovače. Znači, Iblis odgovara da nije učinio seđdu zato što misli da je on bolji od Adama alejhiselam. Ja neću spominjati i govoriti Mufesiri kažu tako, koga interesuje više da vrati, nego ću da kažem u sklopu ovoga, znači spomenuti, podrazumijeva se da
sve to što, ili da kažem što u komentaru ajeta, da se to spominje u tefsirskim knjigama. Ali evo kažem, komentatori Kur'ana spominju predaje u kojima se prenosi od selefa, od prvih generacija, da kažu da je Iblis bio prvi koji je koristio analogiju. Da je bio prvi koji je koristio analogiju. Analogija znači da donesemo sud ili dođemo do suda na osnovu poređenja, na osnovu poređenja stvari. Pa je Iblis, la'netullahi alejh, mislio da je bolji zato što je stvoren od vatre. A Adam, alejhi salam, je stvoren od zemlje. I zato ovdje učenjaci ukazuju i kažu da kada imamo tekst, misli se tekst Kur'ana ili tekst Sunneta, onda da naša mišljenja nemaju neku vrijednost nasuprot tekstu Kur'ana ili Sunneta Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato znamo da ono što je osnova u našoj spoznaji, u našem poimanju stvari, u našim percepcijama, jeste da je izvor naše spoznaje i naših pogleda, bar bi tako trebalo biti, Kur'an i Sunnet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je jedna činjenica na koju uvijek vjernik treba da napominje samog sebe. Jer živimo u vremenima u kojima su, da kažemo, dostupne razne zablude, u kojima se razne zablude reklamišu, promovišu, i vjernik kao čovjek, kao osoba, nailazi i na iskušenja i nailazi na svakakve takve reklame i osobe i grupacije itd. Međutim, onaj ko sebe zaštiti ispravnim vjerovanjem i zna kako da razmišlja i da poima stvari, znači on je sebe sačuvao od takvih zabluda. Ili da kažemo, učinio je jednu od stvari koja je od najjačih zaštita kada su u pitanju takve devijacije u poimanju i shvatanju stvari. Onda Iblis, la'netullahi alejhi, traži od Allaha dželle šanuhu da mu dadne rok, da mu dadne vrijeme. Vrijeme zašto? Vrijeme da zavodi ljude. Kale anzirni ila jevmi yub'athun. Kaže, daj mi rok do vremena proživljenja. To jeste od tog momenta, znači kada će ga Allah tabarak wa ta'ala istirat iz džanneta, daj mi rok da ljude zavodi. Pa mu Allah dželle šanuhu kaže, kale inneke minel munzarin. Ti si od onih kojima je to dato. Allah Đelšanu mu daje. I Allah Đelšanu sve što daje, sve što stvara, sve što određuje, to čini sa mudrosti. I mudrost toga da je Allah Đelšanu dozvolio Iblisu da ljude zavodi je također velika. Jer kako bi znali ko je na pravom putu, kako bi znali ko nije, znači kako bi se razdvojilo dobro od lošeg, kako bi vjernici zaradili džannat koji je vječan, osim preko iskušenja, jedno od tih iskušenja jeste iskušenje šeitana i koje dolazi od njih. I zato jedan broj učenjaka spominje i kaže, pogledajte ovdje između ostalog plemenitost uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Čak i Iblis kada traži od njega, Allah dželešanuhu mu se odaziva. Znači čak i Iblis kada traži od njega, Allah dželešanuhu mu se šta? Odaziva. I poslije toga Iblis la'netullahi alejhi se obraća Allahu dželle šanuhu. Obratite pažnju sada na ovo. I zaklinje se Iblis, koji je, da kažemo, vođa svih šejtana kroz istoriju, zaklinje se Allahom da će ljude zavoditi. Kale fe bi izzatika la uhvijennahum ajma'in. Kaže, tako mi tvoje veličine, tako mi tvoje moći, kaže, ja ću i sve zavoditi i sve ću i zavesti. I ovdje možemo vidjeti na različitim mjestima u Kur'anu se spominju, da kažemo, različite opet detalje. Međutim, možemo vidjeti jednu veliku volju i odlučnost od strane Iblisa da ljude zavodi sa pravog puta. Međutim, pogledajte ovdje, Iblis, la'netullahi alejhi, nije negirao uzvišenog Allaha. Nije
ružno opisao uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. Međutim, Allah dželle šanuhu kaže da je minel kafirin, da je od nevjernika. I zato da vidimo jedno važno i bitno pitanje, a to je da nevjerstvo, da se nevjernik ne postaje samo tako što će se Allah dželle šanuhu negirati. Kao što ljudi kažu, kao što neki misle da samo oni koji negiraju Allaha, neuzubillahi ta'ala, da su nevjernici. Međutim, postoji i drugi oblici nevjerstva. Od toga je nevjerstvo radi oholosti. Ljudi znaju šta je pravi put, međutim neće da krenu tim putem radi svoje oholosti. Neko neće da krene pravim putem kako jer zna da će izgubiti ugled, da će izgubiti autoritet, da će izgubiti imetak i tako dalje. Neko je pak nezainteresovan. Znači, nije jedino nevjerstvo negiranje. Znači, danas ljudi, na'udhu billahi ta'ala, ružno govore o Allahu gospodaru. Ljudi se ismijavaju sa vjerom. Znači, smijavanje sa Allahom dželešanuhu vjerom, sa propisima Allahove vjere, je nevjerstvo koje izvodi iz Allahove dželešanuhu vjere. Iblis ranetullahi alaihi, opet ovdje poredi. Niti je ružno rekao Allahu. Čak se kune sa Allahom i njegovom veličinom. Međutim, Allah Đalešanu ga naziva nevjernikom. U tom momentu, da kažemo, u tom razgovoru, od stvari koje Iblis govori uzvišenom Allahu tabaraku ta'ala, kaže mu, لَأَقْعُدَنَّ قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ سِرَاطَ كَالْمُسْتَقِيمِ. Kaže, zato što sam odveo u zabludu. Ja ću ih odvoditi. Stajat ću im na tvom pravom putu. Šta je ovdje zanimljivo da obratimo pažnju? Ono, ili oni ljudi koji su, da kažemo, predmet Iblisa i njegovog djelovanja, nisu ljudi koji okrenu glavu od Allahovog puta, nego oni koji krenu Allahu dželle šanuhu puta. Što je važna i bitna stvar. I to sam na mnogo mjesta napominjao u raznim predavanjima, jer u razgovoru sa ljudima vidim da je ovo veoma važna i bitna stvar. I da ljudi imaju potpuno pogrešno poimanje ove stvari. A to je da ljudi misle da kada krenu putem vjere, putem islama, da im neće doći iskušenje. Da im neće dolaziti iskušenje. Da će ljudi na neki način se razrahati od svih balaja. Neko da se razrahati od siromaštva, neko od bolesti, neko od ovoga. Ne. Znači, kada kreneš pravim putem, znaj da tek onda postaješ meta. I što više želiš da naučiš i da budeš više na pravom putu, ti si više interesovanje šeitana la'natullahi alihi. I zato, pogledajte, ovdje kaže ja ću im stajati na pravom putu. Na drugom mjestu, tačno mislim suri Araf. Suri Hajr kaže, ja ću im la uzeyinanna lahum, ja ću im uljepšavati na istinu. Znači, ljude će odvraćati. Ljudi će uljepšavati na istinu i batin. Ono što je ružno. Sve kako bi odveo sa pravog puta. Kako bi da kažem, što više i bilo sa njim u džahannamu, da nas Allah dželešanu od toga sačuva. Međutim, zanimljivo je, i želim malo da zastanem na tome. Kada kaže ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ, zatim ću im dolaziti sprijeda. Pa se spominje, dolazit ću im مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ, dolazit ću im sprijeda i sa traga. وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, i sa desne strane i sa lijeve strane. Odmah da kažem, jedan broj komentatora Kur'ana kažu da se ovo odnosi, da će šeitan ljudima prilaziti sa svih mogućih strana sa kojih može da ih priđe, sa kojih može da ljudima priđe. Ovdje se spominju četiri stvari. Ja ću se malo zadržati na tom. Međutim, jedan broj komentatora kaže, prilazit će im odakle god može da im priđe. Međutim, prenosi se od velikog broja selefa da su tumačili što znači prednja strana, zadnja, desna i lijeva. Pa kažu, prednja strana znači ahiret. Dovodit će ih u sumnju u ahiret. Znači, u sumnju što? U ahiret.
Znači, neki će potpuno biti, da kažemo, u sumnji da li išta ima tamo ili nema. I zato, znači, neispravno je, da ne kažem, da je nevjerstvo. Ili može izreka gdje ljudi kažu, dobro, ko se od tamo vratio? U smislu sumnje. Jer vjernik, ono što je spomenuto u Kur'anu i sunnetu, od ahireta, i stvari ahireta, znači vjernik u to vjeruje kao da je vidio to svojim očima. Sve što nam se spominje od ahireta, draga braću, cijene sestre, mi u to vjerujemo kao da smo to već vidjeli. I zato je mudrost, da ne govorim sad ovdje o jeziku, stilistici arapskog jezika, da Allah Đelešanu kada spominje u Kur'anu sudnji dan, spominje ga u prošlom vremenu. Jel se sudnji dan desio? Jel se desio? Nije. Ali Allah Đelešanu kada ga spominje i kada govori o njemu, na dosta mjesta, spominje ga u prošlom vremenu. Zašto u prošlom vremenu? To jeste, desit će se kao da se već desi. Kao što ste ubijeđeni u stvari koje su se desile, da su se desile i one su se desile, tako budete ubijeđeni u ahiret da će se on istinski desiti. I zato vjerni kada je u pitanju ahiret, kada su u pitanju, da kažemo, te slike ahireta, znači u to vjeruje kao da je već to vidio svojim očima. Ali to sad opet kažem vjernik koji krene pravim putem, kloni se grija, druži se sa Allahovom knjigom, sa tim opisima. I zato pogledajte vjerovanje prvih generacije. Kaže Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu, kaže tako mi Allaha, kaže kada bi se sada digla perda, to jeste kada bi pogledao ahiret, kaže ništa se moje vjerovanje ne bi povećao. Kad bi se podigao zastor i da vidim džennet ili da vidim džehennem, moje vjerovanje se ništa ne bi povećao. Zašto? Zato što je tako vjerovao. I zašto je između ostalog Ebu Bekr prozvan As-Siddiq, kad je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam se vratio sa Isra i Mi'rađa i kad je obavijestio ljude gdje je bio i šta je vidio, kada su ljudi počeli da govore, Muhammed se vratio, tvrdi da je bio na putovanju, da je otišao do Jerusalema, da je otišao na nebesa. Ebu Bekr je rekao šta? Je li rekao? Jest. Istinu je rekao. Jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto rekao, to je istina. I ne samo da je to istina, nego ne može drugačije nikako da bude. I zato šeitan dolazi ljudima i nekima ubacuje sumnje. Pa dobro, možda jes, možda nije. Nekima pa koji imaju istinsko i ispravno ubjeđenje, ubacuje sumnje i neispravna poimanja kada u pitanju odnos prema tom ahiretu. Hajde da kažem grijeh u rad, kaže Allah je plemenit. Allah prašta, Allah prašta, Allah prašta. Naravno, mi znamo da Allah Đelešanu prašta i o tome ćemo govoriti. Međutim, u našoj vjeri, znači, Allah Đelešanu, naš gospodar je opisan kao onaj koji prašta i mnogo prašta, ali isto tako onaj koji kažnjava. Allah Đelešanu prašta i Allah Đelešanu kažnjava. Poslušajte samo ajde, Allah Đelešanu kaže Nebbi ibadi, obavijesti moje robove, enni anel gafuru rahim. Da sam ja onaj koji mnogo prašta i da sam ja samilosni. Wa anna azabi huwa al-azabu al-alim. Ali da je moja patnja, bolna patnja. I da dođu ljudi i kažu Allah će oprostiti. Allah će oprostiti. Allah je plemenit. Allah kerim. Znači, o Allahom dželle šanuhu znam onako kako nas je o sebi obavijestio. Wa min khalfihim, i sa njihove satraga. Učenjaci kažu da satraga znači sa strane dunjaluka. Da će im uljepšavati dunjaluk. Ono što je na dunjaluku od stvari, to će im uljepšavati. I onda će ljudi pomisliti, znači, tako će se obhoditi prema dunjalu, kao da će na njemu vječno ostati. I ne sad ovdje puno da govorim, ovo je samo kratki osvrt. Da govorim o zuhudu i šta u islamu znači taj zuhud, odnosno asketizam. Da imetak koje zarađuješ i treba da zarađuješ, i o tome ćemo govoriti ako boda, da on bude u tvojim rukama, a ne da bude u tvom srcu. I da samo razmišljaš kako će se povećati tvoj imetak.
I kad podučavaš, kad odgajaš svoje dijete, od malena mu govoriš da budeš ovo, da budeš ovo. Kod njega praviš velikim vrijednosti dunjalučke, ovo svjetske. A ne razvijaš kod njega ahiretske, moralne, istinske vrijednosti. I zato čovjek, znači, se prilijepi za taj dunjaluk. Vjernik, može biti vjernik, bez vakat namaza, ali kod nas dunjaluka nikad neće otići. Isto ako što govorimo za političare, nikad sa stolice da odu. Ne samo to. Znači, pogledajte naše, budimo iskreni prema sebi, kako istinski poimamo dunjaluk. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nam je spomenuo hadise, kaže, isto kaže, slikovit primjer, kaže, isto primjer onoga koji ide kroz pustinju, nađe drvo, nađe hlad, stane, odmori se i samo nestane. Jer šta je ovaj život? Evo da živimo 100 godina, u odnosu na ono što je bilo prije i odnosu na ono što će doći. Pazite, mi kad kažemo ahiret, dovoljno je da znamo i da smo svjesni i da smo ubijeđeni da je to vječno. Nema kraja. Vječno, nema kraja. Koliko god zamisliš da ima kraj, ima kraj, ima kraj, ono nema kraja. Milioni, bilioni. Nema kraja. I zad, a ovaj život na dunjaluku je jedan. I smrt je jedna. A Allah ti dao razum da vidiš kako ćeš živjeti. Jer ono što ovdje posiješ, tamo ćeš pokupiti. I zato budimo iskreni prema sebi i razmišljajmo o tome kakav je istinski naš odnos prema ovom dunjalku. Da ne kažem, da ne govorim sada o tome da nas odvraća od stvari hajra, a ne do Bog da nas odvrati od osnovnih naredbi koje nam je uzvišeni Allah Đelešanuhu naredio. I onda kaže, وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Kaže, odvraćat će i prilazit će im sa desne i sa desne i sa lijeve strane. Učenjaci kažu, sa lijeve strane znači sa strane griha. Dolazit će im, tentat će, što bi mi rekli ovdje, na razne grijehe, uljepšavat će im te grijehe. Vidi kako je, ideš, vidi kako je blud lijep, lijep put. Kako je kocka lijep put, možeš malo doaš, puno zaradiš. Kako je varanje, složiš nekome priču i dođeš lako do pare. Da ne nabrajam. Međutim, ima li ikoga koji je krenuo ovim putem, bilo kojim od ovih puta, puteva, a da je na kraju rekao to je pravi put, tako treba. Koji su ga živjeli i čak oni koji se nisu, da kažemo, i pokajali, govorili su o gnusnosti ovog puta i ovakvog načina življenja. Međutim, šeitan uljepša čovjeka. I što je, da kažem, najgore, kad ti šeitan to uljepšava, ti uopšte nisi svjestan posljedica tog grijeha. Čemu te vodi taj grijeh? Šta će biti na kraju? Evo dobro, užitak. Međutim, ti užici koliko traju? Traju kratko. Međutim, kakve su posljedice toga da nas Allah dželešanuhu toga sačuva? I onda kaže o anajmanim, a namjerno sam ovo anajmanim ostavio za kraj. Kaže, i prilazit ću im sa desne strane. Šta znači sa desne strane? Ako lijeva strana znači grijeh, jer meleci na lijevoj strani pišu grijehe, šta bi onda desna strana mogla značiti? Dobra djela. Znači, prilazit ću im sa strane dobrih dijela. Kako šeitan da priđe čovjeku sa strane dobrih dijela? Dobro da ti majstri. Ajde. Isto kako ružna uljepšava, tako lijepa, kako govorim, kako su loše. Dobro. Težava će im. Dobro, težava će im. To može biti onako još manje vrijedno. Može i to biti, znači, učenjaci spominju, znači može šeitan da čovjeka čak natjera da učini neko dobro djelo, ali kako bi sad im ostavio drugo, veće je dobro djelo. I zato, znači, nema smisla raditi neke na file. A zapostavljati ono što je obaveza. Međutim, ono što želim da naglasim ovdje, što se spominje, jeste da će im prilaziti tako, sa strane dobrih dijela i pokornosti, što će kod njih, da kažemo, razviti ili razvijati umišljenost.
i zadivljenost njihovim dobrim djelima. Znači, to može biti i onaj koji govori Allahu Đelešanu, govori o Allahovoj vjeri. To može biti i onaj koji uči dnevno, ne znam ti koliko Kur'ana. Onaj koji djeluje sadaku. Onaj koji plaće na namazu. Onaj koji ima noćni namaz. Onaj koji krenuo putem traženja znanja. Ko svaki dan nauči ne znam ti koliko ajeta. Ali mu šeitan preko toga i kaže, pogledaj kakav si ti. Ti klanjaš, ti postiš, ti imaš na filu. A pogledajmo drugog. Pogledajmo drugog, nema ništa. Da počneš da omalovažavaš drugog i drugi. I zato se prenosi da su jednom bila dvojica učenjaka, otac i sin. I klanjali su noćni namaz. I reče sin ocu, kaže, babo, vidi mi klanjali, ovaj nije klanju. Kaže, sine, to što si rekao, ovaj nije klanju. Ti je gore, ili da kažem, sve ti je punišlo ono što si klanju. Ovdje se radio na fili, da se razumije. I zato, šeitan vjernicima, i između ostalo, kada hoće da razjedini njihova srca, priđe tako što učini da postanu umišljeni. A učenjaci kažu da onaj koji je umišljen, da nije svjestan samog sebe. Ili da onaj koji bude svjestan samog sebe, on ne može da bude umišljen. Onaj ko razmisli o sebi i počne sebe da preispitiva, i mimo toga što kaže, dobro, uradio sam. Međutim, isto tako kaže, dobro, a šta nisam uradio? Nisam uradio ovo, nisam uradio ovo, nisam uradio ovo. Ne može drugog da omalovaža. I zato, od najgorih, najtežih oblika stanja čovjekovog nefsa jeste da druge omalovažava. I zato su učenjaci govorili, a ovdje napominjem da se ispravno razumije, da nepokornost, grijeh koji te vrati Allahu, koji uzrokuje poniznost, je bolji od pokornosti koji uzrokuje oholost i mišljenost. Jer čovjek kada uradi neku stvar i vidi i pokaje se Allahu Đelešanu, vidi i pokaje se Allahu Đelešanu, odvede ga na pravi put. A ovo može samo da više i više te, da čini da sve više i više toneš. Jer pazite, da se razumijemo. Znači, kada govorimo ljudima o Allahovoj vjeri, tako bi bar trebalo da bude, da nas Allah Đelešanu učini i tako. Kad drugi je pozivao, moramo ljudima da kažemo šta je Allahova vjera. Znači, ljudi koji, mislim, koji ne praktikuju, koji, da kažem, imaju pogrešno poimanje islama, imana i tako dalje, radi raznih uzroka i faktora. Znači, kada dođe bolesnik, doktor, ima neku bolest, prvo da kažemo, hamda, izlječivaj, uz Allahovu pomoć. Međutim, velika i teška, moramo doktora kazati o kakvoj se bolesti radi. I moramo doktor kazati da je bolest. Ako mu kaže, dobar si, hajde, idi kuć. Znači, da ne kažem, ubio ga je. Znači, kakav bio doktor onaj koji vidi bolesnika, ne zna, vidi kakve mu nalaze, kaže, hajde, idi kuć, nije ti ništa. Biće dobro. Tako isto. Kad govorimo ljudima o Allahom vjeri, znači, pazite, ovo je vjera od Allaha. Znanje crpimo iz Kur'ana i Sunneta. U redu nacije, u redu bošnjaštvo, u redu sve. Međutim, Allahova vjera. Islam ima svoje šarte. I iman ima svoje šarte. Od Islama je da izgovoriš la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Od Islama je da obavljaš namaz. Draga braćo, bez namaza nema Islama. Bez namaza nema Islama. I ovo govorim između ostalog da budemo svjesni da govorimo svojim najdražim, one koji volimo, koji istinski volimo, o važnosti namaza. Znači, pazite, mi o mnogim stvarima govorimo, pričamo, vazimo, međutim, na kraju kad vidimo, kad stavimo procenat, koliko subhanallah procenta ovog naroda klanja, a koliko ne klanja. Zapitamo se, je li naša odgovornost da dostavljamo, da ljude upozoravamo, da im govorimo o tome. Ne do Allah neko tvoj drag, makar bio prijatelj s posla, poznani, umre, ode, spuste ga u kabor, nije imao namaza. Čemu da se nada osoba koja je otišla Allahu Đelešanu bez namaza? Tako vam Allah. Ako pogledamo tekstove Kur'ana i sunnata Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam,
I zato govorite, pozivajte. Odlika ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je najbolja generacija, jeste da drugima govore, da druge pozivaju. Vjernik ne može svoju korist, odnosno ljepotu ove vjere, da zadrži samo za sebe. Ja znam, ja klanjam, to je fino. Naravno da bude to sve, da je popraćeno sa mudrošću. Da je popraćeno, da bude na najljepši način. Moramo da ljudima govorimo Allahovoj vjeri. Obaveznosti zekat, o obaveznosti ovoga. Da, mi često puta govorimo i kritikujemo i vlast, i kritikujemo političare, i kritikujemo, sad sam spomenuo, nećeš s toga, da ne pomisliš, imamo, mašla, hajde naše onaj, omladne koji su politici, pa da neko ne bi onaj, da je Allah pomogni. Ali opet, budimo svjesni, znaj, Allah je lišanu mu, znači, Allah tako u Kur'anu kaže, u Kur'anu pasti. Allah Đelšanu kaže, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sebe ne promijeni. Jedan hođa i popisna hudbi izletio, kaže, znate li, kaže Allah Đelšanu u preporodu. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok... Zato što je na nastavnoj strani preporoda ima uvijek taj ajet stavio. Allah Đelšanu neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sebe ne izmijeni. Kome je smeta da čovjek počne klanjati pet vakat namaza? Ne znam, da se okani kladionci, da se okani ovoga, da se okani ovoga, da se okani. Kakve veze te stvari imaju, da kažemo, sa politikom? Naravno, da se stvari ima. Da tu budemo jasni, neke ćemo se ti stvari dotaknuti zato što mislim da je nužno. Ali, Allah mi robot. Znači, pazite, to otprilike tako ide. Znači, Allah Anđelešanu neće nama dati promjenu dok se mi ne promijenimo. A te promjene, da se mi mijenjamo, jeste da mi mijenjamo druge, to jeste da pozivamo druge. Pogledajte na veliku žalost te cifre koje ovaj narod potroši godišnje na tim kladioncama. I mnoge te druge podatke koji govore. Najbolje nam govore o našem, najbolje nam govore o našem halu, o našem stanju. Međutim, znači, hvala Allahu Đelešanuhu, podario nam je da znamo od vjere što znamo i da drugima govorimo o Allahu Đelešanuhu vjere. Jer ovom narodu, pazite, ovom narodu nema spasa osim Allahu Đelešanuhu vjere. Nemojte misliti mi nešto govorimo u redu. Sam više puta kao mi vodimo računa o našem jeziku, o našoj istoriji, da kažemo mi smo Bošnjaci u redu. Međutim, bilo je puno, neću kazati od Abrani, koji su bili živjeli nekada negdje. Međutim, nestalo je. Jer su muslimani bili u Španiji. Jer se može porediti naša ulema sa svom onom ulemom koje je dao islamski Endalus, islamska Španija. Ne može se dati. I ono što smo komentarisali ovdje subotom, vraćamo se, skraćena verzija na sahih imama Muslima. Autor toga i komentator koji je doživio lično pad Andalusa, pad Španije, kaže u svom komentaru na sahih imama Muslima, pad Španije spominje samo na dva mjesta. U komentaru Muslima koji autor spominje pad Španije samo na dva mjesta. Kaže, zato što su se odali griješenju i ostavili naređivanje na dobro i zabranjivanje zla, kaže, Allah je dao vlast neprijateljima ove vjere. Na dva mjesta, u 3-4 rečenice rekao, gotovo, idem. Znači, pazite, oni koji su bili učeni, bili odabrani. Danas ljudi, pazite, ja sad ovdje naglašam da ovo moje lično razmišljanje. Danas ljudi kažu, jesi vidio što kaže onaj političar, šta je ona izjavio, pitanju muslimana, šta je ova izjavio ovo. I ljudi se ibrete. Ja Allah ne znam kome se više ibretio. Tim muslimanima koji se ibrete, ili tim drugima koji su kazali. Jer Allah Đelešanuhu nam jasno govori o njihovom neprijateljstvu. I o njihovoj mržnji. Naravno, nisu svi isti. I to nam Allah Đelešanuhu kaže. Nisu sawa'a. Međutim,
onima za koje se zna kako im je prošlost i tako dalje. Allah Dželšanu kaže, kad bedetil bagda'u min afahihim. Kaže, mržnja izlazi iz njihovih usta. Wama tuhfi suduruhum akbar. A ono što kriju njihova prsa je gore. Od mržnje prema muslimanima. Ono što kriju njihova prsa je gore. Pazite, ali mi ako, znači za nam, neko mimo Allaha Dželšanu, mimo Kur'an, treba ovakvim stvarima govoriti. Ne treba nam niko. I zato vjernik živi svaki dan. Ali zna da je ovo istina i da je ovo činjenica o kojoj uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala govori. Dobro. Da se zadržim još malo na nekoliko stvari, na nekim stvarima koje su spomenute u ovom kazivanju. Znači, poslije toga nam Allah dželšanu spominje Adama alaihi salam. I kako Allah dželšanu njemu i njegovoj ženi rekao, stanujte ovdje, to jeste u džennetu, jedite, radite šta hoćete, jedite šta hoćete, samo nemojte jesti sa jednog drveta. Pa im je šeitan došao, došapnuo i kazao, kaže, vaš vam je gospodar zabranio da se primičujete ovom drvetu, jer ako se primaknete, vi ćete postati meleki ili ćete postati vječni. Pa su oni pojeli sa tog drveta. Pa se otkrila njihova stidna mjesta. Pa stražili u džennetu lišće da pokriju svoje stidno mjesto. Pa im se Allah Dželešanu obraća i kaže, zar vam nisam zabranio da to radite? Zar vam nisam rekao da vam je šeitan otvoren i neprijatelj? Znači, Adem a.s. i njegova žena su pogriješili da kažemo isto kao što Iblis pogriješi. Međutim, gdje je razlika? I ovo je sad nešto, jedan važan ders. Jedno važno kazivanje za svakog vjernika. Jer pazite, mi nismo nepogriješivi, mi svi pogriješimo. I svi griješimo. I učenjaci spominju da hal vjernika treba da bude često, kad pogriješi, da se sjeti Adama i Iblisa. Da se sjeti koga? Adama i Iblisa. Jer Iblis kad je pogriješio, kad mi Allah Dželšanu rekao, dobro, što nisi? On kaže, ne, ja sam bolji. Mene si stvorio, znači šta je ovo? Ovo je rasprava. Ovo su opravdanje. On Allahu Dželšanu govori zašto nije. I on Allahu Dželšanu govori šta je bolji. Međutim, Adem a.s. kad je pogriješio, iako je Allah Dželšanu zabranio, znao, ali šeta ga na čero, na tento, pa mu Allah Dželšanu i njemu se obraća. Dobro, što se to uradio? Šta odgovara Adem a.s. njegova žena? Kala rabbena zalemna anfusena. Gospodaru, mi smo učinili nepravdu prema sebi. Sami smo sebi učinili nepravdu. Jer pazite, čovjek kada učini grijeh, ovo je jedna važna i bitna činjenica da znam, o bilo kojoj vrsti grijeha da se radi. Grijeh u tajnosti, grijeh prema čovjeku, grijeh prema roditelju, prema rodbini, prema prijatelju, prema komšiji. Ko je u tom grijehu gubitnik? Onaj koji ga je počinio. I zato čovjek svakim vidom griješenja u stvari čini nepravdu sam prema sebi. Jer zamisli ne do Allah da umriš, a da se nisi pokajao za taj grijeh. Ili da te ga Allah nije oprostio. Da sretneš Allaha sa tim grijehom i da te Allah dželle šanuhu baci u džahannam radi tog grijeha. Ko je tu gubitnik? U džahannam. Gdje je najblaža kazna da će ljudi biti u džahannamu do članka. U vatri do članka. A da će njihovi mozgovi vrijeti od vrućine džahannama da nas Allah dželle šanuhu sačuva. Ja ne govorim ovdje postavljanje namaza. Da ne govorim velikim grijesima. Onaj koji je spoznao Allaha Đelešanu ne može da Allaha Đelešanu ne pada na seđu. I zato ako smo nemarni kada je u pitanju obavljanje namaza, da ga ne obavljamo u vaktu, da nismo dovoljno, da nam nije namaz ispravan, potpun. Ljudi ne do Allaha propuštaju vaktove, ne klanjaju. Znači donesemo odluku i pokajemo se Allaha Đelešanu od toga istog trenutka.
Ili ljepota ove vjere, kad se čovjek pokaja Allahu Đelešanu za nešto, pa ne treba ti nikakva osoba da ideš. Da ideš negdje i da te neko otpušta od grija. Ko što je kod naših komšija. Znači mora biti posebna osoba koja će ti dati otpuštanje od grija. Da ti oprošti. Ne, ne, ne. Ti ovom momentu, trenutku, sjetio se svog grija. Evo govorimo o važnosti namaza. O zabrani alkohola, o zabrani, ne znam ti čega. Ko nas gleda, ko nas sluša. Ovog momenta doneseš odluku da to više nećeš, a da se kaješ Allahu Đelešanu. Sljedećeg momenta ti postaješ odabran kod Allaha. Jer Allah Đelešanu kad spominje kazivanje Adama, kaže, pa se pokaje fetabe, ali thumma jitabahu rabbuhu. Zatim ga je odabrao njegov gospodar. Učinio ga od odabranih. Iblis, njegov razgovor sa Allahom, samo mu je povećalo udaljenost od Allaha i zabludu. Međutim, Adem a.s. priznao, jesam gospodar, pogriješio sam. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, ako nam ne oprostiš i ne smiluješ nam se, mi ćemo min al-fasirin, od onih koji su izgubili, od onih koji su propali. Allah Đelešanu ga odabire, čini ga odabrani. I zato Allah Đelešanu yuhibbu tawwabin, Allah voli one koji se kaju. I zato u ti momenti čovjekovog samo obračuna, čovjekovog razgovora sa samim sobom, da kažem čovjek koji je kafe sam sa sobom, se ogledaju zato što čovjek u tom momentu šta? Kaže, jo, griješio sam to, griješio sam prema ome, griješio sam prema ome. I donese odluku da će se pokajati. Doneseš tu odluku, pokajaš se, gotovo. Da si ne znam šta radio, kako griješio, šta da si činio. Ti si kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala od onih, ti si od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala od onih koji su odabrani. I zato Allahu i robovi samo na... Znači ono što spominjem ovdje jeste ovo. Da čovjek kada pogriješa, svi griješimo. Da se sjetimo primjera i griješćemo. Šeitan neće odustajati. Do momenta smrti gleda da čovjeka odvrati na uzubu illahi ta'ala od pravog puta. I tu dolazi do izražaja ono što zovemo strah od lošeg svršetka. I znate šta je? Ovo je nešto najzastrašujuće. Što ću možda spomenuti ovdje. Što se kaže da su prve generacije se bojali da ne umru kao nevjernice. Ne da se bojali da umru kao griješnice, nego da se bojali da umru kao nevjernice. Zašto? Zato što smo mi ljudi slabi. Učinimo grijeh, a grijeh po grijeh, grijesi vode ka nevjestvu. I da se čovjekovo srce zapečati, da nas Allah Đelešanu od toga sačuva. Ono što želim još da spomenem večeras ovdje i da naglasim. I zato s razlogom sam dao ovoj dvojici da prouče i ovaj, ako tjedne, s naših halki Kur'ana, da kažem nešto o važnosti odgoja djece, odnosno odgoja generacija. Pa ste prije svega na ovim predavanjima mi se odgajamo. Međutim, narod koji želi biti, da kažemo, bolji. Ne do Allah, da ne kažem, ako se boji za sebe. Da sad opet ne spominjem izreke i govor, da ovo skrećujem. Oni koji su govorili da je od glavnih uzroka uspona jednog naroda, jedne nacije, da ulaže u obrazovanje, odnosno u odgoj. U odgoj mlađih generacija. Ja ću ovdje kazati, mislim, ovo opet moje lično, možda subjektivno mišljenje. Mislim, kada je u pitanju, da kažemo, ta nauka, to učenje, traženje znanja, mislim da to kod nas baš ne manjka nešto. Mi, hvala Allahu Đelešanu, vidimo da se naše mladi obrazuju, da upisuju, pa magistriraju, pa doktoriraju, pa ima mašala i u matematici, i u fizici, u svim tim naukama. Međutim, s aspekta islama, svaki vid obrazovanja, svaki vid traženja znanja mora da bude popraćen sa strahom od uzvišenog Allaha. Ili da kažem sa vjerskim odgojem. I zato koliko roditelja, a to je normalno, da se razumijem, ako vidi određenu devijaciju kod svog djeteta ili vidi ovo, kaže, traži nekoga da porazgovara sa njim. Pa eto, ja bi volio ako bi on malo, možda sad krenuo i u džamiju, ako bi ovo i tako dalje. Međutim, djeca se odgajaju, što je došlo u govoru učenjaka i mudraca,
djeca se odgajaju i prije braka. Prema što se stupio u brak, što se oženio, što se udalo. Počinješ sa odgojem svog djeteta. To jeste sa razmišljanjem, planiranjem, kako da odgojiš svoje djete. Naravno, ako ti Allah Dželšanu mu podari. Odgajanje djeteta biva, znači shodno opet kažemo islamskom učenju, da dijete vežeš za Kur'an, za Allahom Dželšanu govor od malena. I zato vam kažem, ovdje spominjem, evo hvala Allahu Dželšanu, mi ovdje imamo halke, odnosno učenje Kur'ana za djecu, imamo, ne znam, bar ono što ja vodim, ima subotom, ima petkom. Ima i prevoz koji se ne plaća. Ili eto nešto, marku dvije ako dadneš ako možeš. Da ti ne znam gdje, dođe ti, odveze ti dijete i tako dalje. Da sad ne govorim, ljudi daju u drugo dijete, ovo trenira pa mjesečno, liko ne. Znači ovdje ništa ne treba. Znači, ali moramo biti svjesni koliko je važno, koliko je važno da svoju djecu vežemo, prije svega nas. I zato, evo, jedna digresija opet. Koliko puta kad ovdje govorimo o važnosti znanja, kažem vam, učimo toliko, učite toliko da sutra te osnovne stvari vjere možete, odnosno vi da podučite svoje dijete. Nemoj da te neko drugi uči dijete Fatih. Jesu ova mašla djeca fino, pravilno uči. Bar ja koliko vidim, shodno mom tom nekom znanju o pravilnosti učenja Kur'ana. Međutim, da nauči riječi Fatihe i ono, znači to budi ti prvi koji ćeš ga naučiti. I svaki put kada dijete to ponovi, šta? Znači ti imaš tu nagradu. Pravilnost dolazi kasnije. Hvala Allahu Dželešanu, mislim da sad imamo djece koji fino uče Kur'an. Bar ja mislim još malo, možda će od mene bolje učiti. Ali mi smo svi odgovorni za tu stvar. Mi smo svi odgovorni kakve vrijednosti razvijamo kod svoje djece. Šta ih učimo da treba da budu? Naravno, pazite. Znači da dijete završi što više škola, tako da kažem. To nas svi uraduje. Svi govorimo svom djetu, hajde, uči, evo ako hoćeš. Voli babu, voli majka, dijete završilo fakultet, dijete upisalo, ovo dijete, to svaki roditelj voli. Ali, šta će tom djetu biti istinska vrijednost? Mi smo ti koji treba da im usadimo, da im istinske vrijednosti budu te moralne vrijednosti, odnosno ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, nas podučava sviju. Spomenut ću samo jedan hadis. Kaže, arba'un idha kunna fik. Kaže, četiri stvari. Ako se nađu kod tebe, fala alejke ma fateke min ad-dunja. Kaže, četiri stvari koje ako se nađu kod tebe, neka te ne žalosti ono što te je prošlo od dunjalka. Što ono nisi uspio da stekneš od dunjalka. Kaže, sidku hadife. Kaže, istinitost u govoru. Da kad govoriš, da ne lažeš. Sidku hadife. Istinitost u govoru. Wa hifzu emanetin. I čuvanje emaneta. Wa husnu khaliqatin. I lijepo ponašanje. Wa iffatun fi tu'matin. I čednost u ishrani. To jeste da ishrana bude halal. Ove četiri stvari, ako se nađu kod tebe, kod koga se nađu, Allaho poslani koji govori istinu. Kaže, nemoj da te žalosti ono što te mimo išlo dunjavka. I zato, šta bi opet volili kod svoje djece da vidi? Ima li nekoga ko ne bi volio da vidi da mu dijete, da bude sigur i da zna da dijete samo istinu govori, da mu nikad ništa neće prešut ili slagat ili tako dalje. Da čuva emanet, šta god da mu povjeruješ, povjeriš. Još od malena, da čuva taj emanet. Da je dijete lijepog ponašanja, da te ne obruka kad izađe među ljudi. Da dijete vodi računa onome kako se hrani, jer će za to sutra biti pitan. Ja ovo spominjem s razlogom, draga braćo. Zato što ova anomalija, ova bolest, ova devijacija, sve više i više uzima maha i širi se u našem društvu, našim društvima. Kad kažem našem društvu, mislim kojim? Ljudi koji klanjaju bešvakat namaz. Bešvakat namaz, hoće on i na ders, hoće on i učiti Kur'an, hoće on i mushaf.
Međutim, gdje dijete? Gdje dijete? Podsjećaš li dijete na te stvari? Da dijete dolazi na predavanje, da uči, da ide na halke, da se veže za džamiju. Ne, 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 ljudi. Isto kada on živi jedan svijet, djeca nek žive drugi svijet. Naravno, postoji sad ovdje, problem je malo širi, imamo i te pravce u pedagogiji. Jer i u te pedagogije, ekonomije, i tu ima šeitanskog. Isto ako što u ekonomiji ima kamata, ne može musliman to da prihvati. S aspekta islama to nije dozvoljeno. Isto tako ima pedagog i kaže neka pusti dijete, nek radi što hoće, nek proba što hoće, on će na kraju kad bude veliki zabrati. Allah dželalšanu svom poslaniku naređuje وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاتِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Poslaniku se obraća i kaže naređuj svojoj čeljadi da obavljaju namaz وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا i budi ustrajan i strpljiv u svemu tome. Allah direktno poslaniku naređuje. Subhanallah, njegovo čeljadi. Ko je bio njegov čeljadi? Njegov čeljadi. Hazreti Fatima radijallahu ta'ala anha. Pa Allahu poslanik kad mu se udala kćerka Fatima dolazi po noći kuca vrata, noć bila, nije bilo vrijeme farz namaz, na fila. Kaže, ela tu salijan, kaže, klanjate li sada? Misli, onaj Hazreti Ali. Pa dolazi Hazreti Fatima i žali sa Allahom poslaniku i kaže, Allahom poslaniće, vidi, sve mi po rukama rane, koliko radim. Pa kaže, Allah, eto, ako mi može Allahom poslaniće nekako, da imam neku slugu, sluškinju. Pa kaže, Allahom poslaniće, hoće da te uputim. Pazite, poslanika otac, hoćeš da te uputim na ono što je bolje od toga? Kaže, prije spavanja 33 puta reci Subhanallah, 33 puta reci Alhamdulillah, 34 puta reci Allahu Akbar. Kažu učenjaci, ko ovo izgovori, naravno s ubjeđenjem, prije spavanja imat će sutradan snagu još jednog čovjeka. Kolika je vrijednost zikra i spominjanje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim, Allahu i robovi, emanet. Znači, Allah Đelšanu također kaže Ja juhalladine amenu, ku enfusakum ahlikum nara, čuvajte sebe i svoje porodce džahnemske vatre. Čuvajte sebe i svoje porodce džahnemske vatre. Kaže Hazreti Alija, allimuhum wa addibuhum, podučavajte ih i odgajajte ih. To je ono u čemu je budućnost ovog ummeta. Još jednom kažem, da rezimiram i da sad im završim. Allahov poslanik se obraćao ljudima i podsjećao ih na ahiret. Govorio, ja ejuhan nas, innakum mahšuruna ila rabbikum. Kao što je došlo u Buhari, mislim, o ljudi, vi ćete biti proživljeni, ustat pred svojim gospodarom, hufaten, uraten, goli i bosi. Kao na dan kada vas je rodila vaša majka. Vi ćete proživljeni goli i bosi. Kao na dan kada vas je rodila vaša majka. Na tom danu, u tom danu, neće čovjeku koristiti ništa osim njegovo dobro djelo. I ništa mu neće štetiti osim njegovo loše djelo koje je učinio. I zato budimo svjesni ovog dana. Budimo svjesni ahireta. Nemojte da nam šeitan uljepša. I zato živimo svakodnevno gledajući taj ahiret koji je tu ispred nas. Jer je pitanje samo kada će nam doći smrt. I kada će taj svijet postati naša stvarnost. I na osnovu toga oblikujemo svoje živote. I zato prije svega budimo, nemojte da budemo nemani prema namazu. Prema obavljanju namaza. Namaza u vaktu, prema namazu. Namaza u džamatu. Da ne spominjem druge stvari. Jer ovo je prvo zašto ćemo biti pitani kod svog gospodara. Zatim to podučujem. Vodimo računa o namazu naše djece. O tome šta naša djeca gledaju, šta naša djeca govore. Odgajajmo ih. To je proces. Onima koje volimo, prijateljima, pozivajmo da se vrate Allahu tabareku wa ta'ala. Edukujte ih. Podučavajte ih. Šta je Islam, šta je Allahuma vjera. Jer kada svaki pojedinac shvati ovu stvar, i ovo je jedna posebna bolest koja je zadesila ovaj ummet. Što mislimo da je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla vezano samo za određenu grupaciju ljudi. Ne, ne, ne. To je shodno tekstu Kur'ana i slovu Kur'ana, zadaća svakog pojedinca. I zamislim da kada imam, evo samo što sad imamo ljudi koji su svjesni Allaha, zamislite da se oni govore svojim familijama, svojim najbližim, svojim prijateljima, hajde klanjajte, hajde dođi u džamiju, ostavi to. Koja to sila može biti koja će zaustaviti, da kažemo, jedno takvo širenje, jednu takvu ekspanziju?
Širenje Allahove Đelešanuhu vjere. Ali znajmo da je to zadaća svi u nas. Da je pozivanje obaveza svi u nas. Allaho poslanih sallallahu alaihi wa sallam je izlazio i po ulicama hodao i pozivao ljude. I govorio, vraćite se svom gospodaru. Vratite se Allahu. Obožavajte Allaha. Ostavite kipove. Allaho poslanih ulicama hodao. Pozivao ljude. I zato znajmo da je to naša obligatna dužnost. Svi možemo danas putem ovih, da kažemo, mreža, poruka. Jer ovakva predavanja, bilo, da mislite kad ja držim, kogod da drži, na kojem god da su mjestu islamske, nije to samo obaveza predavača. Nije to eksplicitno samo njegova obaveza. Niti organizator. Obaveza svi u nas. Da pozivamo ljude Allahu Đelešanu da se vrati. Allahu Đelešanu molim da učini da se ovaj narod vrati njegovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Da poveća naše znanje. Da poveća naše razumijevanje Kur'ana i sunnata i da nas okupi u džennetu kao što nas okupio večeras ovdje. Toliko od mene. Wa sallallahu ala Muhammedinu alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallama taslima kathira.